Kako bi svojim sugrađanima osigurali što brži dolazak u školu, na fakultet ili pak na posao, sisački laburisti odlučili su pokrenuti peticiju za uvođenje brze željezničke linije Sisak-Zagreb. Iako je Sisak svega 60 km udaljen od glavnog grada, Siščani na posao u Zagreb putuju predugo. 75 minuta. Vrijeme je koje je potrebno da vlak sa željezničke postaje u Sisku stigne na glavni kolodvor u Zagreb. Brzi, kvalitetan željeznički prijevoz, to bi u 21. stoljeću trebao biti slogan naših željeznica, no prema riječima Siščana, željeznički prijevoz daleko je od brzog. Stoga su sisački laburisti pokrenuli peticiju za brzu željezničku liniju Sisak-Zagreb i to u vrijeme dolaska na posao ili fakultet i odlaska kući. Smatramo kako je u 2016. godini jednostavno 60 km se željeznicu mora prelaziti za pola sata. To su nekakvi civilizacijski dosezi i te europske zajednice koje se konstantno spominje u našem javnom govoru i koje treba svakako težiti. Siščani će tako imati priliku peticiju potpisati na 2 lokacije. Na tržnici Kontroba u utorak 11. listopada, četvrtak 13. listopada i subotu 15. listopada u vremenu od 9 do 12 sati. Osigurali smo i večernji termin u drugoj ulici ovdje ispred zgrade političkih stranaka, znači od utorka 11. listopada do petka 14. listopada bit će naš štand od 18 do 20 sati. Laburisti očekuju odaziv Siščana i velik broj potpisa peticije. Upravo zato što je Sisak na mnogim pitanjima do sada, to je Segestica, Herbos, Željezara i tako dalje, pao tiho. Niko nije podizao glas i smatramo da evo sad konačno i mi laburisti građanima dajemo jedan okvir, formalni jedan okvir u kojem će konačno moći iskazati svoje nezadovoljstvo odnosom ove države prema Sisku. Siščani su se uspjeli izboriti da im željeznica ne ukine večernji vlak iz Zagreba u 20:51. Hoće li ova peticija uroditi plodom ili će ostati samo mrtvo slovo na papiru, treba tek vidjeti. Hrvatske željeznice još nisu odgovorile na inicijativu građana Siska, a vozni red za iduću godinu formirat će u prosincu, stoga se laburisti nadaju da će njihov zahtjev uvrstiti u vozni red.